U Svrljigu je u toku 12. likovna kolonija Ars Timacum. Kolonija je svečano otvorena u subotu 4. jula i trajeće do sutra, dok je za četvrtak 9. jul najavljena radna izložba nastalih dela. U koloniji boravi i radi 17 slikara, a pored rada i druženja, organizatori su im pripremili brojne propratne aktivnosti poput izleta, muzičkih i književnih večeri. Organizator ovogodišnje likovne kolonije je Centar za turizam, kulturu i sport, a pokrovitelj je opština Svrljig.